31. Valjevski jazz festival održan je od 27. do 30. maja ove godine u Valjevu. U programu su učestvovali valjevski muzičari All Stars Juniors, Branko Popović Band, Big Band Radio Televizije Srbije, Davor Križić i Experiment, Vasil Hadžimanov Band, Igor Lumper, Muris Varajić, Tanja Jovičević i Vlada Maričić i Magic Sound Orkestar. A ovogodišnji Valjevski Jazz Fest pratili su i jam sessioni, kao i prateći programi poput izložbe jazz fotografija autora Đorđe Đokovića, uoči otvaranja 31. Valjevskog jazz festa održana je i konferencija za novinare na kojoj su govorili i glavni i odgovorni urednik programa Doma omladine Beograda i programski menadžer Beogradskog jazz festivala Dragan Ambrozić, umetnički direktor Jazz Festa Valjevo Jovan Maljoković, direktor Centra za kulturu Valjevo Miloš Smiljanić, predsjednik Saveta Jazz Festa Valjevo Aca Vujić Subotić, urednik jazz redakcije Big Banda Radio Televizije Srbije Dragoslav Fredi Stanisavljević, muzičar Vladimir Maričić i muzičar Branko Popović. Učesnici su istakli da su ponosni što se Jazz Fest u Valjevu održava 31 godinu za redom, kao i što je Big Band Radio Televizije Srbije i ove, kao i svih prethodnih godina, aktivni učesnik festivala. Svi se mi borimo za jednu lepu stvar, za jazz muziku, rekao je umetnički direktor Jazz Festa Jovan Maljoković. Meni je jako drago što je Valjevski jazz festival vraćen u mesec maj i proleće. Mislim da je to dobro iz više razloga, a posebno što je u oktobru festivalska gužva, pa jedan ovakav festival možda ne bi mogao da dođe do izražaja. S druge strane, Big Band Radio Televizije Srbije, kao i prethodnih godina, sprema nešto novo. Sviraćemo kompozicije legendarnog Semija Nestikoa. Dakle, u pitanju je jedan potpuno novi projekat i to prvi put u Valjevu, rekao je Fredi Stanisavljević i pohvalio organizaciju Jazz Festa koje je, kao i do sada, na vrlo visokom nivou, jer pored dobrog programa tu je i domaćinski odnos prema učesnicima, gostoprimstvo, jedno divno provedeno vreme prepuno anegdota i svi svake godine sa pregršt utisaka odu sa festivala. Muzičar Vlada Maričić je također istakao da se organizatori Jazz Festa u Valjevu bore da ojačaju jazz scenu u Srbiji i da se taj proces već dešava. Imamo sve više jazz muzičara i bendova, a shodno tom broju neminovno se u proseku javlja i kvalitet, rekao je Maričić i podsjetio da se većina jazz festivala u Srbiji osnivala u teška vremena krajem 80. i 90. godina prošlog veka s ljubavlju i sa namerom da se izvrši jedan kontranapad na tadašnju svest slušalaca i da se svima stavi do znanje da se džez u Srbiji voleo uprkos tome što ovaj pravac nije bio zastupljen u medijima. Naprotiv, naš problem je što slika u medijima tragično ne odgovara realnoj situaciji. Mi koji radimo koncerte po Srbiji to odlično znamo. Naši koncerti su uglavnom prepuni i mnogo više ljudi želi da sluša jazz i music related to jazz, kako na zapadu nazivaju neke slične stilove, nego što to izgleda. No, ako ništa, pobeđujemo na terenu, a doći će vreme kada ćemo imati i odgovarajuću medijsku podršku, rekao je Maričić. On je dodao da mu je drago što Valjevo i Srbija uopšte neguje duh Zapadnog Balkana koji je otvoren za kulturu zemalja bivših jugoslovenskih republika, budući da su i ove godine na Valjevskom jazz festu učestvovali gosti iz regiona. Na ovakvim festivalima se vidi sva sila jazz scene u Srbiji. Mi imamo najjaču jazz scenu u regionu i mali broj zemalja u širem regionu može da se pohvali ovakvim brojem jazz muzičara ovakvog kvaliteta.
sve do Austrije ili Nemačke, mi nemamo pravu konkurenciju i žao mi je što nemamo priliku da to i dokažemo. Naša džez scena je sada još jača. Otvoren je i džez odsek na Muzičkoj akademiji, što znači da nam dolazi sve veći broj mladih, talentovanih i dobro potkovanih muzičara, a samim tim će doći i kreativnost i novi projekti. Svi džez festivali u Srbiji su u stvari slavlje te situacije koja na sreću ne deli iste trendove sa političkom situacijom u društvu. Svi ti festivali rade mukotrpno zato što nemaju dovoljno finansijskih sredstava, ali postoje i sve su jači, zaključio je Maričić. Ipak na konferenciji je istaknuto i da promjena stanja na muzičkoj sceni Srbije mora da dođe i od strane Ministarstva kulture i Ministarstva prosvete. Sve dok se džez muzika zvanično ne prizna kao umetnička i dok se u osnovnim i srednjim školama, pored klasične, ne bude izučavala i džez muzika, do promjene neće doći tako lako. Festivali okupljaju one koji inače preferiraju džez, ali ne ulaze u društvo suštinski. Da bi se suštinski doprlo do svesti slušalaca, deca od malih nogu moraju da znaju da džez muzika nije ništa manje važna od muzike Stravinskog, na primjer, rekao je predsjednik Saveta Džez Festa Valjevo, Aca Vujić-Subotić. On je naglasio da i medijska pažnja na različite muzičke stilove u Srbiji mora da se pojača. Direktor Centra za kulturu Valjevo Miloš Smiljanić dodao je međutim da u Valjevskoj muzičkoj školi treba da se uvede džez odsek, što je benefit na koji je Džez Fest u Valjevu direktno uticao. Džez Fest u Valjevu proslavio je 31. rođendan. To je jedini festival džeza koji neprekidno traje od svog nastajanja do danas. Od tada je na sceni Doma kulture prodefilovalo blizu 1200 muzičara i više od 100 raznolikih bendova, i to iz svih krajeva bivše Jugoslavije, Srbije, evropskih zemalja i Sjedinjenih Američkih Država. Kao i svaka druga lepa i velika priča za pamćenje, i ova je u stvari krajnje jednostavna. Ova ozbiljna međunarodna manifestacija građena je i traje zahvaljujući velikoj ljubavi i profesionalizmu organizatora i muzičara prema džezu. Sa nama je Jovan Maljoković, poznati džez muzičar i umetnički direktor Džez Festa u Valjevu, koji je trajao od 27. do 30. maja ove godine. Jovane, kakvi su utisci sa ovogodišnjeg 31. Valjevskog džez festivala? Pa evo, mogu da vam kažem da se završio naš džez festival koji je trajao 4 dana i mogu da kažem da su bila velika uzbuđenja, mnogo muzičara sa raznih strana, fantastičan saksofonista iz Ljubljane Igor Lomper, Davor Križić iz Zagreba sa najboljim sastavom koji Hrvatska ima, onda također je bio iz Sarajeva fantastičan gitarista koji je oduševio publiku, Big Band Radio Televizije Srbije, Vasil Hadžimanov, Tanja Jovićević, tako da je bilo mnogo učesnika i mogu da kažem da je program bio na najvišem nivou. Namerno smo birali da opravdamo ime Džez festivala, zato što se danas mnogo mešaju razne stvari i ja sam se trudio kao selektor da naš Valjevski festival ima stvarno jedan visok nivo tog muzičkog izvođenja i ja sam prezadovoljan, pogotovo što se odvijali džez festi koji su trajali do 3:30 ujutru. Muzičari su se nadmetali, fantastična cirka je bila. Zavisno kad se iz celog regiona pomešaju i kad krene takmičenje, jer prava cirka se dešava na džez festima, tu se pokaže ko je ko i normalno uz drugarsko druženje i raspoloženje lepo, tako da je Valjevo uživalo u džezu ova 4 dana. Spomenuli ste slogan ovogodišnjeg festivala. Ovogodišnji slogan glasio je naoštreno. Šta je bila inicijalna kapisla da tako nazovete ovaj festival?
festival? Verovatno to što su svi orkestri nastupili kao atomska bomba. Programi su bili baš onako nabijeni, novi programi su izvedeni, Big Ben je izveo sasvim novi program, sve su premijere u stvari bili. Davor Križić, najnoviji njegov album Experimental, tako da je valjevska publika bukvalno bez daha slušala taj program, a on je sastavljen od najboljih muzičara koji sviraju i to su sve ljudi koji su po Evropi svirali, koji su završili po Americi akademije, a Vasi Hadžimanov sa novim programom stvarno je oduševio, jer on već ima sastav koji dugo zajedno svira, a to mnogo znači kad je band. Tako da su to sve bile onako muzičke atomske bombe. Urit Varajić iz Sarajeva, on je jedan virtuos kakav retko se pojavljuje na ovim prostorima. Meni je žao što širok krug publike njega slabo poznaje, verovatno je skroman pa neće da se hvali, ali mogu da kažem da je napravio urnebes u sali. I Tanja Jujičić normalno sa njenim glasom koji je fantastičan. Tako da smo imali, kažem, atomsku bombu, valjevci su prezadovoljni što idemo u tom pravcu da pomažemo da se džez što više svira u Srbiji i što više sluša. Šta je na vas ostavilo poseban utisak na ovogodišnjem Valjevskom Jazz Festu? Najveći utisak je bio, to svi pričaju, da nikad nije toliko bilo energije na jam sessionima, da su svi dotrčali da sviraju u hol Doma kulture i tu je napravljena fina scena i dobro ozvučenje i bilo je toliko sveta. Muzičarima kao da je stalo, kao da je to bila utakmica, kao da je prvenstvo sveta u sviranju džeza bilo. Da li raspolažete nekim statističkim podacima, koliko je ljudi bilo, da li je bilo samo iz Valjeva, da li je bilo više muškaraca, žena, dece? Da vam kažem, publika je na moje oduševljenje kao izabrana. To su ljudi koji već imaju iskustvo sa našim jazz festivalom, koji vole tu muziku. Mi moramo još da poradimo na nekim stvarima da bi imali dupke punu salu. Popunjeno je 90%, ali tih 90% to su ljudi pravi koji su došli specijalno da slušaju jazz muzičare, tako da sam prezadovoljan sa tom vrstom publike. Dosta je bilo mladi ljudi, 25 godina, 20 godina, 30 godina, a ta srednja generacija od 30 do 50, 60 takođe godinama prati naš festival, jer ne zaboravite, evo 31. godinu kako se u Valjevu svira jazz. Šta biste za kraj poručili svim našim slušalcima? Hteo bih da kažem da sam ja kao selektor strašno srećan što se tako u našoj Srbiji pokazuje da mi imamo velike talente u muzici kao što imamo i u sportu i da smo nacija veoma talentovana. To je opšti utisak, jer kad ste čuli te ljude kako se to svira, koji je to nivo, puno njih, na primjer, ili Slovenci ili Hrvati ili Srbi sviraju po svetskim scenama ravnopravno sa svim muzičarima. Jednostavno, jazz muzika nije samo muzika Amerikanaca, ceo svet je preplavila jazz muzika i svaka nacija daje doprinos jazzu, zato što svak onako doda nešto svoje i mogu da kažem, eto, to je jedno raspoloženje bilo fantastično. Evo, završeno je sve, ali znate kad ste kao organizator prezadovoljni nekom stvari koji ste se trudili, radili, eto, ja bih to poručio i našim slušalcima da znaju da je Valjevo jedan centar koji neguje kulturu u Srbiji. I mi smo zauvek na zemlji, na dohvatu podzemlja i neba. Mi smo svoja besmrtnost u stremlji za smrtnošću, za telom od hleba. Mi smo nadahnuće, sena kista, nad belinom razapetog lista. Muzika je sve što nam treba.